Domaćinstva u Srbiji plaćat će od nove godine kilovat sat električne energije 12,4 dinara. To će posle septembarskog poskupljenja od 6,5% biti nova korekcija cene za 8%. Istovremeno će poskupiti i gas za 11%. Preračunato podaci i Agencije za energetiku pokazuju da će domaćinstvima sa potrošnjom od 400 kW, što je nešto iznad prosjeka, račun biti uvećan za oko 300 dinara. Za one koji se greju na TA peći i kod kojih je veće učešće noćne, niže tarife, uvećanje će iznositi oko 1000 dinara. Poskupljenje će najviše osetiti građani koji imaju etažno grejanje ili uključuju grejalice. Oni troše više struje po skupljoj tarifi i njihov januarski račun biće veći u odnosu na decembarski za oko 1600 dinara. Da li će i posle januarskog povišenja kilovat sat električne energije u Srbiji biti najjeftiniji? Prema podacima Eurostata, Srbija ima najnižu cenu struje bez PDV-a i akcize 7,27 eurocenti. Ovako kako je sada i od 1. januara 2023. godine, kilovat će biti skuplji od onog koji plaćaju Turska, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija, Albanija, Mađarska i Crna Gora. Sa taksom i PDV-om cena kilovata u Srbiji će od nove godine iznositi 10,27 eurocenti. Koliko ovaj namet podiže cenu struje, najbolje ilustruje primer Severne Makedonije. Tamo je električna energija bez poreza i taksa 8,95 eurocenti, a sa taksama jeftinija od one koju mi plaćamo 9,40 eurocenti. Posle Srbije skuplju struju imaju Bugarska, čija su zahvatanja također upola manja od srpskih, dok najskuplju plaća Danska 45,59 eurocenti. U Norveškoj, koja posljednjih dana igra važnu ulogu u energetskom sektoru Srbije zbog budućih projekata koje treba da radi s našom zemljom, kilovat struje u domaćinstvima košta 19,94 eurocenti, sa taksom i PDV-om je 20,5, s tim što su tamo državna zahvatanja u ceni električne energije 0,11 eurocenti. Dakle, najniža moguća. Osim njih, tako niska državna zahvatanja ima još samo Irska pola eurocenta. Upitan da li je ovo poskupljenje od 8% samo još jedno u nizu novih korekcija zbog stalnog skoka cene na berzi i uvoza ove skupe struje, magistar Željko Marković, konsultant u Deloitu i bivši direktor u EPS-u, odgovara da će, što se tiče domaćinstava, verovatno biti potrebna i dodatna povećanja cena. Iako je najskuplja ona struja koje nema, Miloš Banjac, profesor na Mašinskom fakultetu u Beogradu i bivši savjetnik ministra za energetiku, nedavno je naglasio da je električna energija kod nas akcizna roba, jer se na nisku cenu od 7,25 eurocenti plaća 20% PDV-a i još 7,5% akcize. Dakle, nije socijalna kategorija, nego akcizna roba kao duvan, alkohol ili gorivo.